Dobar dan. Ovo su vesti televizije Jasenica za utorak 11. april. Ja sam Maja Jokić. Vlada Republike Srbije donela je na jučerašnjoj sednici zaključak kojim se odobravaju sredstva za dodelu jednokratne pomoći u visini od po 60.000 dinara zaposlenima u fabrici šinskih vozila Goša u Palanci. Vlada je takođe donela zaključak kojim se odobravaju sredstva za overu zdravstvenih isprava zaposlenima. Iz štrajkačkog odbora kažu da jednokratna pomoć države znači i da očekuju pomoć u rešavanju svih problema, ali da se štrajk nastavlja dok se novi vlasnik ne pojavi. Opšta bolnica Stefan Visoki u Palanci dobila je danas donaciju koja se sastoji od 200 paketa posteljina za porodilište od kompanije DIS, a podeljeni su i poklon paketi za porodilje i trudnice. Reč je o humanitarnoj akciji DIS-a u okviru koje će 4 porodilišta u Srbiji dobiti ukupno 800 paketa posteljina, a među njima našlo se i palanačko porodilište. U skladu sa Zakonom o državnim i drugim praznicima u Republici Srbiji, za uskršnje praznike neradni dani biće od 14. do 17. aprila, petak, subota, nedelja i ponedeljak. Za učenike osnovnih i srednjih škola, takozvani uskršnji ili prolećni raspust, počinje u četvrtak, 13. aprila i završava se u ponedeljak, 17. a nastava počinje u utorak, 18. aprila. U predškolskoj ustanovi Čikajova Zmaja u Palanci su povodom Uskrsa organizovali radionice u kojima deca sa vaspitačima i stručnim osobljem prave poklone i suvenire. U sredu 12. aprila od 17 do 19 sati na trgu kod fontane biće organizovana prodajna izložba tih radova. Sav prihod biće namenjen NURDOR-u, Nacionalnom udruženju roditelja dece obolele od raka. Iz predškolske ustanove Čikajova Zmaja pozivaju sve sugrađane da budu humani učesnici ovog događaja i da kupovinom suvenira i poklona pomognu deci koja boluju od teške bolesti. Dan zaštite prirode obeležava se danas i to je prilika da se ukaže na značaj očuvanja prirode, a jedan od uslova da zaštićena područja ostanu sa svim prirodnim karakteristikama jeste i ukupan odnos ljudi u Srbiji prema prirodi. Dan zaštite prirode je od nacionalnog značaja, ustanovljen Zakonom o zaštiti prirode 2009. godine, a za datum je odabran baš 11. april, zato što je tog dana 1949. godine prvi put ustanovljen status jednog područja kao zaštićenog prirodnog dobra, spomenika prirode Velika i Mala Ripaljka u opštini Sokobanja. U sredu 12. aprila u 20 sati u Gradskom pozorištu u Palanci biće izvedena predstava Srpska drama prema tekstu Siniše Kovačevića u režiji Predraga Živanovića. Predstavu izvodi ansambl amaterskog pozorišta Kud Obilić iz Krnjeva. I za kraj slušamo informacije o vremenu. U sredu će u Palanci biti pretežno sunčano. Minimalna temperatura 8, maksimalno očekivana 17 stepeni. Poštovani gledalci, bio je ovo pregled najvažnijih vesti. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatan ostatak dana. Doviđenja.